Kaže, post je štit. As-saumu džunne. To jest štit koji čovjeka štiti na dunjaluku i na ahiretu. Kako čovjeka štiti na dunjaluku? Štiti čovjeka tako kada postač dok posti pokori se svojim negativnim strastima. Kao na primjer, ukoliko mu dođe neko i kaže mu nešto ružno, izgrdi ga, opsuje mu nešto i slično tome, onda tada je pravilo, ukoliko je obavezan post Ramazana, da kaže čovjek ja postim. Znači, iako bi tada skočio pa kazao bi on njemu nešto ružno, međutim, zadovolji se time što posti, pa sputa i pokori te svoje neke negativne strasti i onda kaže ja postim. Pa je to štit postaču, jel tako, na ovome svijetu. A što se tiče ahireta, svakako je poznato da je post štit od vatre. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu da onaj ko bude postio jedan dan na Allahovom putu, da će ga to zaštititi od vatre 70 godina. Subhanallah. Pa bez obzira da li bio dobrovoljan ili obavezan post. A šta je tu u stvari post? Post je da čovjek obožava Allaha dželešanu na jedan specifičan način. A to je da se suzdržava od svega onoga što kvari post i to od prave zore do zalaska sunca. Uz odgovarajuću namjeru. Mora čovjek da ima namjeru šta želi da posti. I zbog toga što je to specifična vrsta ibadeta Allahu dželešanuhu, specifična je i nagrada. Jer je u hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo i kazao, kad je govorio o tome kome pripadaju dobra djela, je objašnjavao nagrade za dobra djela, kaže illa saume, kaže osim posta, fa innehu li wa ana ajzi bihi. Osim posta jer on je moj, kaže ja za njega posebno nagrađujem. Pa vidimo dakle da je post, dakle pripada posebno Allahu dželešanu i posebna nagrada pripada samo za post.